Blagosloven Bog naš, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti greh, sveti greh, sveti pomiluj nas, sveti Bože, sveti greh, sveti greh, sveti pomiluj nas, sveti Bože, sveti greh, sveti greh, sveti pomiluj nas. Oče naše žive se, sveti si. Jako te starci, ili slavoči, ili Svetoga Duha, da mi prisno do vijeki vjekov vostoka. Gospodi, slava tebi je. Slavo Sa nebesa nose zlato smirnu tamjana, evo ih mudrac. Ose stavio se badnjaci ovi blagodaću Presvetoga Duha, kropinjem vodom ovom osvećenom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Ono što nam sada u ovim danima praznika najviše greje srce i što je nekako nešto što je prepoznatljivo u srcima i u dušima našeg vernog srpskog naroda, jeste ta Bogom blagoslovena, lepa, divna atmosfera uoči naših praznika. Da to čuvamo, da to negujemo, da to ne bude samo na današnji dan i uoči Božića, nego da negujemo ovu atmosferu i u ovakvoj zajednici kako vas sada vidim, da se tako okupljamo i češće da budemo na okupu. Ajde, ne moramo svake nedelje, ali makar jedanput mesečno da se potrudimo i sa decom da dođete i zajedno da živimo, zajedno da se trudimo i kroz sva životna iskušenja zajedno da prolazimo. Jer ako se ne držimo zajedno i ako mi nismo zajedno, nije nam dobro. Mi možda polažemo nade u ljude, ali kaže u Svetom pismu, proklet je čovek koji se uzda u čoveka. U Gospoda je naša nada. U Boga da se nadamo u Svetog Georgija. I njemu zajedno molitve da uznosimo i njemu, da se nadamo i od njega pomoći da očekujemo. Živi bili nam mnogo je lijepo. Srećan praznik. Hristos se rodi, Hristos se rodi, Bog posla u